Ruska rublja je pala na najniži nivo u odnosu na američki dolar. Ruska moneta je prešla simboličnu tačku od 40 rubalja za 1 dolar pre nego što se oporavila. Vrednost rublje je u padu od početka godine zbog niskih cena nafte, povlačenja kapitala iz Rusije i zapadnih sankcija zbog ukrajinske krize. Korisnici interneta u Tadžikistanu nisu mogli da pristupe na više od 200 stranica, uključujući Facebook, YouTube i druge društvene mreže. Ruski i tadžikistanski aktivisti sugerišu da je uzrok udar vlasti zbog korišćenja društvenih mreža za organizovanje protesta opozicije u Dušanbeu 10. oktobra. Tadžikistanske vlasti su i ranije optuživane zbog sličnih akcija. Zvaničnici su međutim negirali da su blokirali internet. U kazahstanskom gradu Almatiju istaknuti aktivista za ljudska prava Galim Agelov je pozvao na referendum zbog planova vlade da se pridruži Carinskoj uniji koju predvodi Rusija. On je na konferenciji za novinare izrazio protivljenje ovim planovima. Kirgistanska vlada je saopštila da će se pridružiti uniji koju čine Rusija, Belorusija i Kazahstan 2015. godine. Bile su to video vesti iz RFI zemalja.